Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Aleksandar Vučić je posle sastanka u Domu garde Vojske Srbije na Topčideru, gde su mu predstavljeni rezultati analize stanja, operativnih i funkcionalnih sposobnosti Vojske za prošlu godinu, rekao da će na Dan državnosti 15. februara izdati naredbu kao vrhovni komandant, a načelnik generalštaba raspisati konkurs za prijem mladih momaka i devojaka u specijalne jedinice Vojske Srbije do 5.000 ljudi. Dodao je i da će se vojska u narednom periodu usredsrediti više na bespilotne letelice i dronove domaće proizvodnje, kao i da će se raditi dodatno na snaženju i jačanju naših specijalnih jedinica. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić danas je u razgovoru sa specijalnom predstavnicom generalnog sekretara Ujedinjenih nacija i šeficom UNMIK-a Karolin Zijade istakao da je za Srbiju od suštinskog značaja da se pitanje Kosova i Metohije i dalje razmatra u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, pre svega kako bi međunarodna zajednica bila transparentno informisana o situaciji na terenu, kao i da je nastavak angažmana UNMIK-a neophodan, pre svega zbog permanentne nestabilnosti koja obiluje brojnim incidentima. On je istakao da je Srbija posvećena unapređenju regionalne saradnje koja neposredno doprinosi procesu pomirenja. Navršilo se 5 godina od ubistva lidera građanske inicijative Sloboda, demokratija, pravda Olivera Ivanovića. Do sada nije utvrđeno ko su nalogodavci i počinioci tog zločina. U hramu Svetog Save u Beogradu održan je petogodišnji pomen kojem su prisustvovali i predsednik Srbije Aleksandar Vučić i premijerka Ana Brnabić. Pomen je održan i na mestu ubistva Olivera Ivanovića u Kosovskoj Mitrovici, kao i u Aleji zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu, gde je sahranjen. Poljoprivredni proizvođači u Srbiji od danas treba da preuzmu svoj EID broj, što je prvi korak u uvođenju informacionog sistema e-agrar. Ministarka poljoprivrede Jelena Atanasković rekla je za RTS da poljoprivrednici taj broj mogu da preuzmu u svakoj pošti i da je cilj uvođenja novog sistema da 450.000 poljoprivrednih gazdinstava pređe na digitalno vođenje posla. Ministarka poljoprivrede Atanasković rekla je i da poljoprivrednici već godinama mogu da preuzmu EID broj u svakoj pošti i da ako je neko fizičko lice za bilo koje druge potrebe e-uprave podiglo EID broj i registrovalo se u e-upravi, može da koristi taj isti broj i nema potrebe da ponovo ide da se registruje. Fotomonografija Petra Dešića pod nazivom Nasleđe koje opstaje predstavlja kapitalno delo u kome je autor fotoaparatom ovekovečio nošnju staropazovačkih Slovaka. Petar Dešić iz Čelareva se bavi fotografijom desetak godina, a inspiraciju traži u narodnom stvaralaštvu, nošnji, običajima i svojim fotoobjektivom, na taj način čuva od zaborava bogato kulturno nasleđe Vojvodine. Fotomonografiju o Slovacima u Staroj Pazovi čine fotografije nastale u periodu od 2016. do 2021. godine, a prateći tekst o istorijatu, običajima i nošnji napisan je na slovačkom, srpskom i engleskom jeziku. Na promociji u subotu 14. januara u prostorijama Skuda Hero Janko Čmelik, pored autora, govorili su domaćini, etnolozi i etnografi iz naše zemlje, Hrvatske i Mađarske. Josip Forjan, etnolog iz Zagreba, je rekao da je Dešić, pored nošnje, zabeležio i jedan trenutak vremena, pošto su prikazani razni običaji i životne situacije smeštene u autentični ambijent. Na Vladimira Stojanovića, redovnog profesora na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu, poseban utisak je ostavio kolorit i dinamika fotografije. Organizatori promocije su bili Petar Dešić, Skud Hero Janko Čmelik i mesni odbor Matice Slovačke u Staroj Pazovi. Prema najavama iz EPS-a, sutra od 8.30 do 10 časova u Staroj Pazovi bez struje će ostati Botova ulica od Njegoševe do ulice Sime Šalaje. Zatim, sutra od 10.30 do 12 časova takođe u Staroj Pazovi struje neće imati korisnici u ulici Jana Bota od Sime Šalaje do Mihala Filipa i ulica Janka Baka od ulice Jana Bote do kraja ulice. Takođe, sutra od 12.30 do 14 časova radovi
se premeštaju u ulicu Jana Slamaja od Njegoševe do ulice Janka Baka i u ulicu Tajovskog od Sama Halupke do Janka Slamaja. Srpska reprezentacija je učešće na prvom takmičenju u 2023. godini završila medaljom. Ženska streljačka reprezentacija Srbije puškom osvojila je srebrnu medalju na Grand Prixu Svetske streljačke federacije vazdušnim oružjem u Rušama u Sloveniji. Ženski tim Srbije puškom u sastavu Andreja Arsović i juniorke Teodora Vukojević i Aleksandra Havran je u meču za zlatnu medalju izgubio od Poljske sa 10-16. Srpski trio je bolje počeo duel za zlato. Vodio je sa 2-0 i 4-2. Međutim, Poljakinje su napravile preokret i povele sa 8-4. Poljska, koja je u istom sastavu prošle godine trijumfovala u Rušama, a potom osvojila titulu prvaka Evrope, imala je prednost od 12-6. Tada je trener našeg tima Saša Iker zatražio tajmaut koji je urodio plodom. Srbija je smanjila na 10-12, ali Poljakinje su bile uspešnije u naredne dve serije i slavile trijumf sa 16-10. Drugog dana takmičenja su srpske reprezentativke ostavile takođe dobar utisak. Andreja Arsović je osvojila peto mesto vazdušnom puškom, dok je Havranova u kvalifikacijama ostvarila dosta bodova koji se računaju za svetsku rang listu, ali nažalost nije stigla do finala. Naša reprezentacija puškom će od četvrtka do subote učestvovati i na drugom Grand Prixu sezone u Osijeku. Košarkaši Dunava ubedljivo su poraženi na gostovanju od ekipe OKK Beograda 108-74. Ovo je drugi uzastopni poraz Dunava i ukupno 12. u ovoj sezoni. Sa skorom 5 pobjeda i 12 poraza, Alasi su u donjem delu tabele Košarkaške lige Srbije. Već u sredu u Hali Parku Staroj Pazovi od 19 časova dočekaće ekipu Zemunske mladosti Maxbet. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno i vetrovito, mestimično sa kišom, a na visokim planinama sa snegom. Vetar umereni jak, južni i jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura od 2 do 7, najviša dnevna sutra do 14 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod najavljuje prvi sneg ove zime u petak. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.